Dobar dan svima, dobrodošli na YouTube kanal portala cropc.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Ovog puta družimo se s Angelovom kosilicom, naravno na baterijski program iz Power Exchange obitelji. I riječ je o kosilici koja nosi oznaku GECM43LIM. Riječ je o setu koji dolazi zajedno s punjačima i baterijama, tako da je ova kosilica odmah spremna za rad. Kutija je pozamašna, pa tako umjesto stola ona je danas na podu. Kao i svako pakiranje, tako i ova kosilica, odnosno ovo pakiranje kosilice donosi sve najosnovnije informacije o tome koje su mogućnosti i funkcije ove kosilice, kao i sadržaj pakiranja. Međutim, bez daljnjeg ukolišanja krenut ćemo s unboxanjem. Kutija je pozamašna i puna. Odmah na početku uočavamo ne jedan, nego čak dva Power Exchange punjača, te naravno drugi i naravno baterije. Baterije koje stižu u pakiranju su 4 Ah, što je sasvim dovoljno za kakvih 500 kvadrata travnjaka s naravno jednim punjenjem. I ovdje je druga baterija. Naravno, kosilica zbog kompaktnosti pakiranja stiže u dijelovima, pa će nam trebati nešto vremena za njeno sastavljanje. Ovo je sada košara koja služi za sakupljanje trave, šarafi i alat za sastavljanje, još dijelova, neizostavne upute, te naravno sama kosilica. Daćemo si nešto vremena sastaviti ju, pa ju prikazati u punom izdanju. I gotovi smo. Sastavljanje je bilo relativno jednostavno, brzo i lako, tako da za kakvih 5 do 10 minuta kosilica je spremna za rad. Uz nju, osim korpe, stiže i dodatak za malčiranje, pa ako budete imali potrebu, zgodno je što ova kosilica može i to. Dovoljno je samo umetnuti sigurnosni ključ, te naravno dvije baterije. I spremni ste za košnju.